Ako vam uz ove kadrove srce kuca jače, znači da se bavite pčelarstvom ili je vrijeme da počnete. Sa Beaker pčelarstvo je jednostavno. Saznajte šta i kada treba da uradite, kada da proširite košnicu i kada da pomognete pčelama da se odbrane od insekata. Pomozite im samo kada je potrebno i ne uznemirujte ih kada nije. I na kraju, uživajte zajedno sa pčelama u plodovima zajedničkog rada. Beaker, digitalni servis za pčelare. Za više informacija posjetite beaker.io.